Mrđaš ka Mrđi. Nema ofsajda, Mrđa u šansi. Prva ozbiljna situacija, šutirao je Mrđa, odbranio golman Hadžić. Evo sada Pečnika, još traje napad Crvene zvezde, ne ustao. Kapitena Omića. Omić za Husein Pašića, bit će to Aleksandar Kovačević. Mrđa. Odnosno penal izvodi i dalje Lazović do Nikolića. Lazović odvalio je za Petkovića. Odlučio se ipak sam da uđe u 16 terac. Kao što možemo vidjeti, spremna izmjena. Dakle, Ivović ipak neće moći da nastavi ovaj susret. Evo se na lopte Nikolića za Mrđu. Mrđa u šansi Ivovića da je zdravljen. Prevražena preko Savićevića, Savićević do Petkovića. Petković se odlučio na centaršu do Mrđe. Mrđe pokušao spremno da prođe Savićevića. Na kraju Milović i 3:0. Strelac Luka Milonović u 71. minutu.